Danas smo pozvali zvaničnike sa nivoa grada i kantona i naše partnerske organizacije da se okupe na jedno druženje sa članovima Feniksa, da na ovaj jedan u skromnom jednom ambijentu, daleko skromnije nego što smo to inicijalno planirali za ovu godinu, obilježimo ovih 20 godina postojanja Feniksa i sve što je sada, do sada postignuto i naravno ono što su naši planovi za budući period. Mi sa početkom od ovog Svjetskog dana mentalnog zdravlja koji smo obilježili prekjuče 10. oktobra počinjemo jedan novi val aktivnosti u našoj kampanji Bezbroj razloga za život, u sklopu kojeg će biti već krajem ove sedmice održana i početna jedna edukacija o govorništvu u mentalnom zdravlju koju će držati gospodin Rinko Golubović. Održat ćemo do kraja mjeseca još i dva okrugla stola u Gradačcu i Srebreniku, a u novembru nam predstoje webinari koje će držati gospodin Jonas Helgason sa Islanda, koji su posvećeni tematici prevencije suicida kod mladih osoba. To je bila tema Svjetskog dana mentalnog zdravlja prošle godine i mi smo tim povodom pokrenuli ovu kampanju za koju smo odlučili da je protegnemo vremenski i dalje, jer smatramo da je to jedno od gorućih pitanja kojem se treba vrlo ozbiljno posvetiti.